Tokom 20 godina poslovanja, Atlas Grupa izrasla je u veoma značajnu finansijsku grupaciju, koja posluje na domaćoj i međunarodnoj sceni, na Balkanu, u Evropi i svijetu. Atlas Grupa jedan je od vodećih investitora u regionu i u pogledu projekata koje finansira, kao i u kontinuiranom promovisanju regiona kod stranih investitora. Atlas Grupa posluje u sferi financija, bankarstva, obrazovanja, medija, nekretnina i sektora turizma. Kao jedna od najuticajnijih finansijskih grupacija, Atlas Grupa je regionalno snažan igrač na tržištu kapitala. Atlas Grupa je većinski vlasnik Montenegro Berze u Crnoj Gori i vlasnik jednog od najvećih investicionih fondova i brokerske kuće. Pored ovoga, Atlas Grupa upravlja i kompanijom za životno osiguranje, kao i jednim od prvih penzionih fondova u zemlji. Poslovanje Atlas Grupe u novim oblastima i tržištima inicira se kroz Atlas Capital Financial Services sa sjedištem na Kipru i regulisano je od strane Kiparske komisije za hartije od vrijednosti u potpunosti i u skladu sa EU MiFID regulativom. Atlas Capital pruža mnoštvo finansijskih usluga. Jedna od njih su i custody usluge u investicionom bankarstvu, brokersko-dilerskim poslovima, institucionalnim investitorima, investicionim fondovima i privatnim investitorima. Također, kompanija pruža konsultantske usluge i usluge upravljanja portfolijom i istovremeno posluje kao broker na Atinskoj, Kiparskoj, Londonskoj, Njujorškoj, Beogradskoj i Montenegro berzi. Pored toga, Atlas Capital je postao jedan od najvećih igrača kada su u pitanju usluge Forex trgovine. U okviru Atlas Grupe posluju tri banke: Atlas Banka, Investiciona banka IBM i ABM banka u Moskvi. Atlas Card ima sjedište na Kipru i licencirani su za izdavanje platnih kartica i procesuiranje transakcija na EU tržištu. Mi smo jedna od nekoliko banaka u Crnoj Gori koji smo prošle godine vrlo značajno podigli kreditni portfolio banke. Sa zadovoljstvom podržavali sve dobre projekte kad su u pitanju firme, pogotovo kad su u pitanju proizvodnje, izvoz, turizam i tako dalje, neke stvari koje su osnova razvoja Crne Gore. Među projektima Atlas Grupe je i radiotelevizija Atlas, moderna multimedijalna mreža za emitovanje radio, televizijskog i web sadržaja u Crnoj Gori i preko satelita, IP i kablovskim sistemima u svijetu. Investicije Atlas Grupe u nekretninama nalaze se na brojnim lokacijama u Crnoj Gori, Srbiji, Kipru i Rusiji, gdje razvija poslovne i rezidencijalne projekte u sektorima turizma, zdravstva i rekreacije. U skladu sa razvojem novih tehnologija i sve većim zahtjevima koje krajnji kupci nekretnina postavljaju pred investitore, Atlas Grupa je kroz svoju kompaniju Atlas Invest okupila profesionalan i mlad tim stručnjaka iz oblasti inženjeringa, financija, prava i marketinga. Atlas Invest DOO je kompanija koja priprema, razvija i vodi izgradnju svih projekata koji su u portfoliju Atlas Grupe i pruža usluge kompletnog pravnog, finansijskog i tehničkog inženjeringa, a sve u cilju sigurnog, kvalitetnog i brzog realizovanja investicija. Dok su neke od investicija, kao projekat Atlas Capital Centra u Podgorici, crnogorskom glavnom gradu, u završnoj fazi, drugi tek započinju, poput izgradnje hotela i modernog ekspo centra na lokaciji sadašnjeg Jadranskog sajma, a u partnerstvu sa Future Capital Partners iz Velike Britanije. We plan to build the most attractive development. Planiramo realizaciju vrlo prestižnog projekta koji će na taj način postati dostupan velikom broju ljudi kojima se Crna Gora jako dopada, ali nisu sigurni da žele odvojiti veća sredstva kako bi posjedovali neku nekretninu ovdje. Zato im nudimo priliku da postanu vlasnici dijela apartmana koji će im na taj način biti na raspolaganju određen broj sedmica u godini i koji kasnije mogu prodati ukoliko žele ili dok kupiti čitav apartman. Atlas Capital Center je dobar primjer uspjeha poslovnog pristupa Atlas Grupe. Atlas Capital Center je poslovni i rezidencijalni kompleks od 100.000 kvadrata koji se nalazi u Podgorici. Projekat je započet u partnerstvu sa Capital Investments iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, koji je u vlasništvu Al Nahyan kraljevske porodice iz Abu Dhabija. Projekat vrijedan oko 150 miliona eura, koji je u završnoj fazi, predstavlja jednu od najodrživijih investicija ove vrste u regionu. Impresivna je činjenica da je gotovo kompletno realizovan u periodu najveće krize.
Zadovoljstvo mi je da vam se obratim sa mjesta koje obećava da će postati jedan od najboljih projekata u Crnoj Gori, Atlas Capital Center. Time što ohrabrujete internacionalne investicije i podržavate jaka partnerstva sa kompanijama širom svijeta, vaša nacija preduzima prave korake. Mi u Capital Investmentu smo posvećeni učestvovanju u ovoj viziji kako bismo stvorili zdravu ekonomiju. Predviđam svijetlu budućnost za vašu mladu i energičnu naciju Crnu Goru. Želio sam da i na ovaj način podam priznanje investitorima i domaćim i njihovim partnerima iz Abu Dhabija na istrajnosti da u ovim godinama u kojima nije lako bilo održati investicije bilo gdje u svijetu, ovu investiciju održe u životu i kao što vidimo veoma kvalitetnom gradnjom je privedu kraju. Riječ je dakle o izuzetno vrijednom objektu, izuzetno velike površine, objektu koji će sigurno dati novi pečat novom urbanom razvoju i Podgorice i Crne Gore. Još jedan vodeći projekat je rekonstrukcija bivšeg vojno-medicinskog kompleksa Meljine na ulazu u Bokokotorski zaliv, jednom od najljepših dijelova Crnogorske obale. Centar, star 120 godina, koji je ranije koristio bivši jugoslovenski predsjednik Josip Broz Tito, između ostalog treba da obuhvati novi kompleks sa bolnicom za plastičnu i kardiovaskularnu hirurgiju, dijagnostički i rehabilitacioni centar. U planu je izgradnja hotela kao i određenog broja luksuznih vila. Pored ovoga postoji i nekoliko drugih projekata Atlas Grupe u sektoru turizma i zdravstva. Tu se ubrajaju Kamenovo i Mogren Hill. Kvalitet poslovanja u nekretninama Atlas Grupe dobija priznanje i sa najvišeg internacionalnog nivoa. Jedna od vodećih globalnih građevinskih kompanija, Turner, odabrala je Atlas Grupu za partnera u regionu i na taj način odala priznanje njenom poslovnom uspjehu. Turner International je deo tima koji radi na projektu Atlas Capital Center. Turner International vidi Atlas Grupu kao jednog veoma jakog lidera i mi smo veoma srećni što radimo s Atlas Grupom. Posvećenost Atlas Grupe izgrađivanju ekonomskih kapaciteta u Crnoj Gori i regionu ogleda se i u naporima koje grupa ulaže za unapređenje obrazovnih standarda. Atlas Grupa osnivač je Univerziteta Mediteran, prvog privatnog univerziteta u Crnoj Gori. Univerzitet radi u skladu sa savremenim standardima obrazovanja, sa naglaskom na fleksibilnost i efikasnost kroz poštovanje Bolonjske konvencije. Univerzitet Mediteran dodijelio je počasne doktorate globalnom ekspertu za marketing Filipu Kotleru, profesoru međunarodnog marketinga na Kellogg School of Management na Northwestern University i Željku Bogetiću, vodećem ekonomisti Svjetske banke. U maju 2011. počasni doktorat Univerziteta Mediteran dodijeljen je i Billu Clintonu, osnivaču William J. Clinton fondacije i 42. predsjedniku Sjedinjenih Američkih Država. Također, Univerzitet Mediteran razvija i program partnerstva sa Rochester Institute of Technology, New York, uvodeći master studije na engleskom jeziku koje će omogućiti studentima da dobiju diplome od obje institucije. I am honored to be invited here to meet you and to have this enjoyable and special opportunity to get to know you better. Ekonomski rast i uspjeh Crne Gore i regiona su također veoma važni za Atlas Grupu. Sa tim ciljem osnovana je i Atlas Fondacija koja započinje i razvija projekte u nekoliko glavnih oblasti koje se susrijeću sa najvećim izazovima u ovom vijeku. Obrazovanje, zdravstvo, zaštita životne sredine, regionalna saradnja, osnaživanje žena i nove tehnologije. Sa idejom da su obrazovanje i investicija u mlade ljude osnova za naprednu budućnost i bolje društvo, Atlas Grupa kroz Atlas Fondaciju preko 10 godina obezbjeđuje stipendije najboljim studentima svih crnogorskih univerziteta. Večera se ovdje okupila izuzetnost. Izuzetnost koju donosi radost davanja i izuzetnost koju donosi radost znanja. Rijetko je da izuzetnost davanja osjetimo i našim vremenima. Zato je posebno dostignuće Atlas Fondacije i zato je posebno dostignuće čovjeka koji stoji iza Atlas Fondacije, Duška Knežević. Ovdje imamo uspješne koji garantuju da će Crna Gora biti uspješna. Ja im želim da slobodno upoznaju Europu, da podijele njene vrijednosti, ali da se vrate svojoj Crnoj Gori i posvete njoj.
Atlas fondacija značajno promoviše regionalnu saradnju na Balkanu osnivanjem privatno-javnih mreža i prekograničnih modela održivog socijalnog osnaživanja kako bismo izgradili efikasne, inovativne i održive načine saradnje u jugoistočnoj Evropi. Sa tim ciljem je Atlas fondacija u saradnji sa vladom Crne Gore i Clinton globalnom inicijativom organizovala inauguralnu konferenciju Balkanska inicijativa za jačanje društva jugoistočne Evrope u Budvi u maju 2011. na kojoj je uvodno izlaganje održao Bill Clinton, osnivač William J. Clinton fondacije i 42. predsjednik Sjedinjenih Američkih Država. Thank you very much. First let me thank the organizers of the conference and especially Duško Kanijević. Thank you so much for giving me my chance to come to Montenegro for the first time. Atlas Grupa i Atlas Fondacija se zalažu za održivi razvoj i korišćenje novih tehnologija u oblastima zaštite životne sredine i energetike. Jedan od takvih projekata je i Podgorica, grad budućnosti, energetski efikasna Crna Gora, u kojem Atlas Grupa učestvuje izgradnjom Atlas Capital Centra po najvećim standardima efikasnosti kojim se ujedno promoviše i novi model zgrada koje u velikoj mjeri integrišu principe zelene gradnje i zaštite životne sredine. Ovaj projekat zvanično je akreditovao Bill Clinton kao jednu od inicijativa posvećenih energetskoj efikasnosti u okviru globalnog portfolija aktivnosti prestižne organizacije Clinton Globalna inicijativa. Dr. Duško Knežević kao član Clinton Globalne inicijative pokrenuo je ovu inicijativu kao privatno-javno partnerstvo u saradnji sa glavnim gradom Podgoricom i elektroprivredom Crne Gore. Ja nome di tutta IPCG che esprimo profonda gratitudine per essere parte di questo rilevante progetto, sia per la città di Podgorica, sia di tutto il Montenegro, progetto patrocinato dalla Clinton Global Initiative. Novi objekat u Podgorici koji je uštedio veliku energiju sa svojom funkcijom i sa svojim načinom implementacije svih elemenata koji su vezani za energiju. Podgorica grad budućnosti, inicijativa globalna, inicijativa regionalna i inicijativa države Crne Gore i njenog glavnog grada. Podgorica se potrudila da najprije u regionu uđe u takvu inicijativu potpisujući sporazum u Briselu prije 2 godine na tu jako značajnu temu. Da radimo na uticaju promjene svijesti, načina i običaja života u ovom gradu i ovoj državi koliko želimo da budemo inicijativni, da budemo efikasni, da budemo ekonomični. Pored posvećenosti optimalnom servisu investitora i klijenata, Atlas Grupa na svim nivoima poslovanja ulaže značajne napore u to da investicioni potencijal Crne Gore bude prihvaćen i cijenjen.